Na današnjoj 23. sednici Skupštine opštine Brus posle dopune dnevnog reda usvojen je isti sa 40 tačaka. Na samom početku odbornici su usvojili rebalans budžeta opštine za 2014. godinu kao i izveštaj o izvršenju odluke o budžetu za period januar-septembar 2014. Takođe je usvojen i predlog odluke o budžetu opštine za 2015. godinu za koji je glasala i opozicija, a budžet je obrazložio predsednik Slobodan Vidojević. Budžet je oko 100 miliona veći u odnosu na 2014. godinu, kad se pogledaju ukupno planirana sredstva. Razlog za to jeste i, kako bih rekao, da li hoćete da to bude kredit ili odluku koju već imamo, a koju nismo realizovali za promet municipalnih obveznica, odnosno emisiju koju opština planira, da ozbiljno određeno građevinsko zemljište komunalno opremi i stavi ga u promet kako bi u nekom budućem periodu od nekoliko godina ili što kraćem, a to je na nama da to bude što kraće, došla do ozbiljnog prihoda koji po nekoj proceni treba bi da bude na nivou 8 do 10 budžeta opštine Brus. Radi se o lokalitetu Rendara, gde su pri kraju svi, radovi na parcelacijama, odnosno i sada trenutno na dobijanju informacije o lokaciji za svaku parcelu, a što je osnov da nam Republička direkcija vrati zemljište da bi mogli da raspolažemo s njim i da ga prometujemo, odnosno dođemo do ozbiljnog prihoda u delu naknada za uređenje. Ali da se vratim konkretno na sam budžet, ovo sam hteo da obrazložim to, i tih 100 miliona su u principu sve investicije. Ozbiljan plan investicija, odnosno donacija ili investiranja jeste Evropski progres, gde smo izdvojili nekoliko projekata bili, ali su dva ozbiljna. Konkurs je, biće, čini mi se, u februaru, koliko sam obavešten, jeste izgradnja gradskog bazena, rekonstrukcija i izgradnja gradskog bazena oko 40 miliona i drugi projekat jeste dogradnja vrtića, odnosno dečije ustanove Pahuljice, 15 miliona i tu su projekti tehničke dokumentacije, tu su projekti planske dokumentacije vezano za evropski progres. Vrlo ozbiljan program, ja mislim da sam ovde jednom prilikom i pričao, budžet programa 26 miliona evra, 34 opštine, godinu dana nam je trebalo eto da budemo članovi, odnosno budemo uključeni u taj program, bit će tu i dosta sredstava za rešavanje problema otpadnih voda. Normalno kada se planira i u prihodi, odnosno 100 miliona budžeta, morali su i da porastu nešto i troškovi, planirani su oko 6 miliona, ali jedno drugo prati. Tako da je to neko, hajde da kažem, povećanje. Inače, u principu, troškovi su kod svih korisnika, a na osnovu zaključka vlade, vezano za troškove reprezentacije, službenih putovanja, službenih vozila i slični troškovi smanjeni najmanje za po 10%, negde i više. To ćete vidjeti da je u principu budžet u dobrom delu kod nekih korisnika smanjivan, a tamo gde je povećan to su uglavnom investicije. Ono što bih ja istakao, a i to se i očekivalo, jeste podrška realnom sektoru, odnosno privatnom sektoru, i ona se i odražavala i kroz budžet 2014. a i ove godine je to povećanje, vidjet ćete, ja ću malo kasnije i da kažem u kom delu, a mogu i sad, to su subvencije sa nacionalnom službom. Za ovu godinu planirali smo 10 miliona da usmerimo pomoć realnom sektoru u delu mera nacionalne službe za povećanje broja zaposlenih, deo kroz nova radna mesta, deo kroz samozapošljavanje
i tu smo imali i, sećate se, promenu akcijnog plana sa 6 podigli na 11 i sve veće interesovanje privatnog sektora jeste za otvaranje privatnih radnji. Vidjet ćemo, tu i udružujemo sredstva sa nacionalnom službom, tako da na ovih 10 miliona planiramo 7 miliona i 200 hiljada da nam nacionalna služba udruži kroz određeni broj mera. Naše je da sopstvena sredstva koja planiramo podignemo i na taj način, a mislim i da to evo pokazuje rezultate, jer će nam izvršenje budžeta biti veće za 2014. u odnosu na 2013. pokazuje, a pokazuju i statistički podaci službi, nacionalne službe zapošljavanja, ne da je stao trend nezaposlenosti, već je i u blagom opadanju, što je pozitivan trend, da i ovde se dešavaju, kao i u čitavoj Srbiji, ozbiljne stvari, da se povećava broj zaposlenih, a to dovodi i do povećanja prihoda u budžetima i Republike i opštine i gradova i svih drugih. Ono što je još jako bitno jeste da smo i subvencije, znači i u ovom delu nacionalne službe, a i drugim javnim preduzećima su povećane u masi za 2,3 miliona dinara, nešto je malo korigovano, smanjeno kod javnog preduzeća Rasina. Smatram da je ono dosta dobro počelo tu racionalizaciju, smanjenje troškova i ostalog, i da je planiralo i dobit za narednu godinu. Mislim da smo uspeli da saniramo velike probleme koji se dešavali dole, tako da sa 17 miliona i 200 hiljada smanjili smo to na 14 i 680 hiljada, ali smo kod Direkcije za poljoprivredu 2,5 miliona tih koje smo imali povećali kako bi pomogli i taj deo, ne samo ovaj deo zapošljavanja, već i deo poljoprivrednih gazdinstava, odnosno naših poljoprivrednih proizvođača kroz subvencije. Treba napomenuti da će sredstva iz budžeta biti raspoređena i određenim subjektima kao što su Dom zdravlja, Centar za socijalni rad, osnovnom i srednjem obrazovanju, javnom preduzeću, direkciji, Centru za kulturu i mnogim drugim, a budžet opštine Brus za 2015. godinu iznosi 743 miliona 669 hiljada dinara. U nastavku sednice odbornici su za direktora Centra za kulturu izglasali Smiljanu Aleksić, dosadašnjeg VD direktora ove ustanove. Zatim su usvojili predlog rešenja o prestanku mandata Goranu Milovanoviću, VD direktora javnog preduzeća Direkcije za građevinsko zemljište, puteve, planiranje i izgradnju, i imenovali za novog VD direktora Miroslava Biserčića, diplomiranog ekonomistu. Između ostalih tačaka, usvojen je predlog rešenja o prestanku mandata Saši Miljkoviću, VD direktora javnog preduzeća Direkcije za poljoprivredu, ruralni razvoj i prirodne resurse. Novu funkciju kao novog VD direktora na sednici Skupštine odbornici su izglasali Gorana Milovanovića. Na kraju treba napomenuti da je na današnjoj 23. sednici Skupštine opštine Zoran Jeremić upoznao odbornike i predsjedništvo da je iz moralnih obaveza podneo ostavku na mesto predsjednika Upravnog odbora Saveza sportova opštine Brus. I još treba reći da je od strane Skupštine opštine danas prihvaćena inicijativa građana za novu zgradu muzeja u Brusu, koja bi, kako smo mogli čuti, upotpunila turističku ponudu naše opštine. Na 23. skupštinskom zasedanju jednoglasno je usvojen budžet za 2015. godinu. Čestitamo vam na tome, a kraći komentar da čujemo od predsjednice Skupštine Silvana Ivković. Hvala čestitkama televizije Brus, hvala i vama. Ja bih čestitala odbornicima u radu i u doprinosu za usvajanje budžeta za 2015. godinu. Jedna od najvažnijih tačaka u toku cele godine je usvajanje budžeta za 2015. I mogla bih samo da napomenem da štedljivi smo bili na svim poljima, sem u polju na pozicijama investicije. Tu je došlo do povećanja za ono što mi planiramo, da će Bog pa i da 50% toga ostvarimo. Fudbaler Partizana Saša Marković je došao u Brus i iskoristili smo priliku kako bismo porazgovarali sa njim. Kada si poslednji put bio ovde i koliko ti obaveze u klubu dozvoljavaju da dođeš u Brus? Pa, poslednji put sam bio
Kad sam imao neku tragediju u kući, kad mi je deda preminuo, ali često izvojim prilike da dođem, čim imam slobodnog vremena, volim da dođem u svoj rodni grad. Danas si u Partizanu, potekao si iz Kopaonika. Kako je izgledao taj tvoj put do vrha fudbala? Pa, prvo sam počeo ovde u Brusu i onda sam, oni su me videli ovde, imao sam tu sreću da oni dolaze ovde na pripreme. Tu su me videli i onda su me zvali onda da pređem kod njih i tako je krenula moja karijera. Partizan je osvojio 2 boda u Ligi Evrope. Šta misliš, kakva je situacija fudbala danas? Pa danas sigurno da smo u Srbiji jedan najjači tim. Ipak igramo četvrtfinale kupa, osvojili smo sada jesenju titulu, ali u Evropi možda ostaje žal za nekim bodom što nismo osvojili više. Igrao si u mlađoj kategoriji Partizana, zatim za OFK Beograd, sad si prvotimac Partizana. Je li imaš neku ambiciju za neki bolji klub? Pa da, sigurno da svaki fudbaler ima ambicije, tako i ja isto imam. Moja isto želja da prvo ostavim dubok trag u srpskom fudbalu, pa onda da odem preko da napravim još jednu bolju karijeru. Ugovor sa Partizanom ističe sledeće godine. Da li se zna hoćeš li produžiti ugovor ili ne? Pa sigurno da postoji već mogućnost, još su mi nudili novi ugovor, ali vidjet ću još šta ću da odlučim. Sigurno možda je to Partizan u Srbiji je najbolji klub i saradnja uvijek postoji. Tu sam, od njih imam ugovor, na meni je da odlučim samo da li ću da potpišem ili ne. S obzirom da si uzor mnogoj deci ovde u Brusu, šta možeš da im kažeš sad? Pa samo da treniraju, da budu uporni i svaki trud dođe na svoje. Niković, Supić još jednom boksuje, sada Saša Marković, kakva golčina Saše Markovića, au kakav gol!